Kao što ste vidjeli, naslov teme ili naslov predavanja, kako do halal nafake. Kako čovjek da stekne halal nafaku. Da čovjek ništa drugo ne spomene ili ništa drugo noćas, da ne kažemo samo nekoliko kuranskih ajeta koji su uopštena pravila kako insan da se ponaša, dovoljno bi nam bilo. Prvi kuranski ajet gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: pravi vjernici su ljudine, muškarci koje neće odvratiti trgovina, kupoprodaja, poslovanje od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala, niti od namaza, niti od zekata. Pazite, znači prvi detalj da ti nešto bude halal, da mu ne daš prednost iznad ovih stvari koje smo spomenuli, da zaboraviš Allaha subhanahu wa ta'ala. Čim si Allaha zaboravio, ti si odmah automatski ušao u nešto što ti je u najmanju ruku haram zbog toga što nisi Allahu ispoštovao ili nisi ispoštovao ono što Allah traži. I kud ćeš ti da gledaš, hajde mi bude halal, da trgujem na halal način, a nemaš nikakav kontakt ili vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Neko se čuva harama, ne klanja. Neko se čuva harama, psuje Allaha. Neko se čuva harama, ne interesuje ga zekat. Neko se čuva harama, ne interesuje ga nikakav zikr, ništa. Znači, dobro, ali ovo su preče stvari, odnosno ovo su mnogo bitne stvari, osnove koje ne smiješ da zapostaviš. I odmah vidiš da nešto nije u redu. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: o vjernici, nemoj da vas imetak i vaša porodica, odnosno vaša djeca, odvrate od sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Ponovo znači upozorava da dunjaluk ne smije u nijednom slučaju da nam bude ispred Allaha subhanahu wa ta'ala, ispred zikra, ispred namaza, ispred ovih osnovnih stvari o kojima mnogo puta govorimo. Halal, zbog čega ti to hoćeš nešto da ti je halal? Da bi Allah bio zadovoljan s tobom. Osnovno zadovoljstvo jeste da vjeruješ ispravno Allaha subhanahu wa ta'ala, da obavljaš namaz, da daješ zekat, da zikriš Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga spominješ. Tu se traži osnovno zadovoljstvo. A onda normalno sve kasnije provlači se kroz to. Također u stvari koje se spominju, ne smije da dođe situacija da nas posao odvrati od farzova i vadžiba koje je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Kod nas ovdje ljudi koji ne klanjaju, odnosno nalaze izgovor: brate, ja moram da radim, ja ne mogu da klanjam. Ja moram. Prva osnovna naredba koja je: obožavaj Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije prva i osnovna naredba radi, nego prva je obožavaj Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato što kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: nisam stvorio ljudi i džine ni zbog čega drugoga nego da me obožavaju. Znači obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala na prvom mjestu. A onda moraš tvoj rad uskladiš s ibadetom. Pa ako će tvoj rad biti na takvom mjestu gdje ne možeš da klanjaš, moraš da bježiš s toga mjesta. Moraš da bježiš s toga mjesta. Ako će tvoj rad biti tamo gdje ne možeš da postiš, moraš da bježiš s toga mjesta. Kaže: brate, šta da radim, to mi je posao. Brate, pa koliko ima ljudi koji ne rade, ta tvoj posao žive. Pa ja moram da radim. Pa moraju i drugi da rade, ne radi tvoj posao živi. Znači traži neki drugi posao. Traži neki drugi posao gdje te neće spriječiti ili gdje nećeš ima. Šta će ti dunjalu? Ti zarađuješ dunjalu, ako da Allah subhanahu wa ta'ala zarađuješ džehennem. Džehennem zarađuješ. Vidiš šta ti je preče. Vidiš šta ti je preče, to ili to. Znači ne smije čovjek da se poigrava s tim stvarima, nego mora da uskladi sa onim osnovnim, kažem, farzovi vadžibi. Hajde kad su suneti u pitanju. Zato smo i rekli, znači hajde kažemo rad, dođe situacija, primjer radi. Ne znam ti, eto, uzmi neki ibadet koji je sunnet. I on ti kaže: ne možeš da radiš ovaj sunet, moraš da radiš. Dobro, ali nemoj farz da mi diraš. Nemoj da mi diraš vadžibe koje moram da ispunjavam. Hajde, dobro, taj sunet ću ja da spustim, neću baš to sve da napravit ću nešto da malo to. Zbog čega? Zato što je rad je u osnovi farz. Sunet je sunet, tu dok sam na poslu sredit ću malo da te sunete baš ne obuhvatim sve, ali farzove nemoj da mi diraš. To moram da uklopim i to mora da se zna.